Prije svega trebam reći da se nalazim ispred Britanske ambasade u centru Berlina i da se spolja sve čini normalno, ali unutra možemo samo nagađati kakva će pitanja postavljati članovi osoblja. Uhapšeni 57-godišnjak imenovan kao David S., a njegovo puno ime nije objavljeno jer njemački zakon to brani u ovoj fazi bilo kojeg slučaja. Prema navodima koje smo čuli, sumnjiči se da je prekršio dva njemačka zakona. Tačnije da je uzeo novac od predstavnika ruske obaveštene službe kako bi proslijedio osjetljive, povjerljive informacije. Prema onome što znamo, u Britanskoj ambasadi u Berlinu radi već godinu. Još u novembru je stavljen pod neku vrstu nadzora. Sada se postavljaju mnoga pitanja o tome šta je tačno radio. Zanimljivo je da se 100 metara od Britanske ambasade ispred koje stojim nalazi Ruska, u kojoj su predstavnici vlade za koju je David S. navodno radio. Spomenut ću i da nije uhapšen ovdje, nego u svom domu u Potsdamu. Znamo da njemački policajci pretresu njegovu kuću i kancelariju. Britanska i njemačka vlada odlučile su se za bilateralni pristup, u ovom slučaju saradnju. Njemačka vlada je saopštila i da sve aktivnosti drugih organizacija i stranih obavještajnih službi na svojoj teritoriji shvata izuzetno ozbiljno.